Ova drama je zasnovana na istinitim historijskim podacima, a ne na fikciji. Njen cilj nije podizanje međuetničkih tenzija, niti širenje nacionalne, vjerske i bilo koje druge mržnje, već konačno razotkrivanje istine o presudnoj bitci za opstanak bošnjačkog stanovništva, Novog Pazara i okoline. Dana 25. septembra 1941. godine situacija u Novom Pazaru je veoma napeta i neizvjesna. Akif Efendija, bivši turski oficir, predsjednik Džemijet stranke i poslanik u Skupštini Kraljevine SKS, mudro razvija strategiju odbrane Pazara koja će na kraju uroditi plodom i spasiti Pazar od četnika, a time i čitav Sandžak od sigurnog genocida. Pitanje samoodbranbenih jedinica, poznate pod imenom muslimanske milicije u Sandžaku, bilo je tabu tema u komunističkoj Jugoslaviji. O njima se nije smjelo ni pisati ni govoriti. Sa pojavom knjige Sinovi Sandžaka 1996. godine, autora Haruna Crnovršanina i Nura Sadikovića, javnost je po prvi put saznala istinu o sandžačkim braniteljima u toku Drugog svjetskog rata. Najpoznatiji od njih bio je Akif Hadži Ahmetović, poznat kao Akif Efendija. Šaban Poluža, junak odbrane Novog Pazara. Poluža je rođen 1871. godine u selu Godanc u Draničkom okrugu na Kosovu. Potiče iz siromašne familije, te je još kao dijete osjetio težak život albanskog seljaka, prvo po turskom, a kasnije pod srpskom, bugarskom i austro-ugarskom vlašću u Prvom svjetskom ratu i ponovo pod srpskom nakon formiranja Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca 1918. godine. U svojoj mladosti biran je za Čauša poslanika. U Kraljevini SHS staje na stranu Azema Bejte, komitskog vođe Dreničkog kraja. Poluža postaje predsjednik opštine Poljac, te uz njegovu pomoć komitski pokret na Kosovu izvodi dosta uspješnih akcija protiv režima kralja Aleksandra Karađorđevića i Nikole Pašića. Planina Čičavica je dugo vremena bila jako komitsko uporište, zahvaljujući nesebičnoj i tajnoj pomoći Šabana Poluže. Na početku Drugog svjetskog rata, italijanski okupator hapsi Polužu i njegovu familiju. Da bi odbranio Kosovo od četnika, Koste Pećanca i Draže Mihajlovića, Poluža formira Dreničku brigadu. Albanski pisac Muhamed Mjeku u svojoj knjizi Rat u Drenici pod vodstvom Šabana Poluže iznosi da je Poluža sa svojom brigadom otišao u Novi Pazar da brani muslimane od napada četnika, koji su u to vrijeme činili velike represalije i pljačke, ubijanja i paljenja imovine muslimana. Tamo je ostao jedno vrijeme sve dok nisu četničke snage protjerali dovoljno daleko da bi se sa svojim borcima vratio u Drenicu.
Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله Молим Аллаха Джелешанаху да спаси мой народ от свакog зла. Maja, donesi nam dvije kavlje. Budem se ti, ja. Maja, pozovi mi večeras moje sestre Azizu i Ufu. Treba da razgovaram sa njima. Dobre, Fendija, hoćeš li da dođu sa Ređepom? Neka dođu same. Efendija, tako ti Allaha, uzmi šta pojeti. Ti ništa dva dana ne uze, osim kahve i cigara. Samo da nam Allah pomogne da dođe poluža s Albancima. Očekujem telefonski poziv iz Mitrovice. Prije dva dana Ačif je na Kosovo poslao grupu Ahbaba da sa novcem koji je skupljen od bogatih pazaraca kupe oružje na Kosovo. Otišli su Ejub Aga i Hanefija Ljajić, Rasim Aga Nišlija, Hazir Aga Krlješ i Fehim Aga Hoćanin. Obzirom da Ačif Efendija nije mogao da napušta pazar, poslao je svog starijeg zeta Ahmeta Dacu u Drenicu da pozove albanskog komandanta Šabana Polužu u odbranu Novog Pazara od Četnika. Šaban je u njega imao najviše povjerenja jer je Ahmet porijeklom Albanac iz sela Dacića kod Rožaja. Džemajla Koničanina je poslao da pozove pešterce iz Tutinskog kraja, a Džemaj Lagutu Zinca da dovede Hasana Guzvizdića i Ćamila Praševića iz Sjenice. Džemaj Laga Bošnjević je otišao da pozove Rožajce i Biševce sa Mula Jakupom Kardovićem i Mujkom Ukovićem. Ačif je supruzi Mahi objasnio da su Sandžaklije uvijek bili tvrd orh za Srbi i Crnogorce. Oni na pazar kidišu od 1809. godine, kada je Karađorđe spalio pazar, ali nije uspio da uništi ovaj narod, jer su pazarci pružili žestok otpor i čak ga ranili kod sela Deževe. Zakleo se na Allaha da neće proći ni ovaj put i da će se boriti do zadnjeg čovjeka. Aman, sutra stigno, to stigno, telefonom, biće, aman. Mi ovamo poginu smo, svi muslimani. Ako znate da nas branite, na sutra, dođite, a koliko je vi, koliko je... Zovu iz Mitrovice. Halo.
Mitrovica, efendija za tebe, Ujrum. Alo, a je niju Šaban? Selam aleikum. Në lidhje është që atipi i Shabani. Shabani në qdoj moment pritet e vjen. Të zaku i uja me daci për aty ditve erdi në drenit. E ka njoftuar Shabanin për situatën që është krijuar në Novi Pazar. Shabani me njëherë ka urdhru ushtrinë e vetë të mobilizohet. Ja që i verdi, posa hynin derë, ndëgjoj e zërin. Alo Shaban, a qifi është në telefon? Aleikum selam, Aqipe. Sini, nejemi mirë. Dhe gjo, në kështërngu një zori madhë. Qetniket janë njës prej pazarit me një numër të madhë. Kësa i radhe amiku ynë edhe imi, edhe yti është me zhduken qka është musliman me i hek nga dheu. Fmit, ndjep, mos milion gjallë. Qetniket e drajës vet i ka urnue me shkrim gjelatet e vet që të pastrojnë Bosnen, Sanxhakun, nga Bosnjaket, ndërsa juve Kosovarve me ju përzan për në Shqipni. Gjysën e popullit tim Nikola Pashici veç e ka quen në Turqi. Këta, shka kanë betë, nuk kanë mo as armatim për mumbrojt. Për këtë lutëm si vlaut, eja edhe ma shfeto popullin tim. Shaban dimni po afrohet, e populata ime ka harxhue edhe troshat e fundit të ushqimit. Qetniket në kanë rrethuar nga gjitha anët. Qëllimi i tyne është me ndërprejt gjithja lidhjet me pazarin dhe Kosovën tek Ribariqi. Para dy ditve, qetniket e Miladin Milanovicit dhe Dragan Pavlovicit kanë kallë shatrat muslimane Požegën e Ujtë dhe Požegën e Epërme, Pope, John Lid, Okose, Ivanče, Rajčinovici dhe godi tonë populaten muslimane e kanë vra. Vla Shaban, ti e din mirë se shqiptarët i kemi pas gjithmonë jashtak në në kokë, e ku kemi vune kokën gjithmonë me siguri. Ju keni ndihmue kapetan Gradiševićin nga Bosnia, para 110 vjetëve në luft kundër Turqve, pastaj Ali Pash Husin kundër Malazezve, dje pak ma parë keni ndihmue komitën e Sanxhakut, Jusuf Mehoniqin, pra ndihmoje edhe pazarin tim tashtit lutëm. Basa Shaban, unë mendimin e Zotit, mendimin e tonë, unë dhe populli im, kemi vendosë që të mos elshojmë pazarin deri, ne mos në fund të gjithë dherit vdesim. I kam thirë në ndim edhe Sanxhaklit të tjerë, Peshterqet, Rëzhajasit edhe Bishevqet. Biharasit nga ana e Bjelopolis dhe Beranes nuk i kam thirë, se ata duhet kujdesen për veti. Hoxh Suleman Paçarizi, Qazim Sjeliqi dhe Mulla Osman Rasoderi kanë detyrë të mbrohen nga qetniket malazes. A qip, ti je oficer, edhe e din me kënë kemi të bëjmë punë me qetniket. Kam marrë vesh se kanë plan me sulmu pazarin nga tri anet për njëherë, prej luginet Ibrit, derit sulmojnë kapaten e Radomir Cvetiqi. Nga malet Golja duhet të sulmojmë qetniket e Vasojevićit
da sam ga kopao miku, rogozna, kolašini, ibri, nikoljačes, le vraćeves, mašan djurovići. Edhe Todor Dobričin. Pa sa Shaban ti e din se bosnjaket historikisht, fatbarsisht, familjarisht janë rritë bashk, si thoni mishi për thu. Unë vetë, si pas gjyshit Ahmet e babes e mine, jam shqiptar nga Gjakova, për nanën e kam bosnjake nga Sanxhako dhe kam lindë në Pazar. Kosovën e kam nanë, ndërsa Pazarin vendlindje, për këtë lus edhe një herë që të vish sa ma shpejt me trimat e tu, se ndoshta deri nesër nuk do t'jemi mo gjallë. A që, ti më le sa ma shumë Sanxhakli, nesër shpejti do t'nisemi për ngrykën e kolashinit, tibrit, rogonzës, edhe do t'vim në Pazarë. Pastaj do të bashkohen se bashku do të luftojmë kundaj dëshmorit. Hajde, burim. Furnam i lati, alejkem selam. Selam alejkem. Alejkem selam. Faksimit. Maraba, maraba, maraba. Shaban e mujte? Po, po, kada. Sijeni, krejt atje, ajni nat Kosovë. Mirë ratim, ju sijeni. Mirë, kada zotë, shnosh jemi ratim. Hajde ju një mov zotë. Po ju dosa i sini dosa ja djeti. Dobro je, hvala Bogu. Namučili smo se usput. Bilo je borbe preko Rogozne. Ali eto, naši hrabri Albanci sa Šabanom Polužavom su uspjeli da probiju. Išala Allah i na nima. Šaban, išala moj zet ju na dimoni se. Nekim jar. Sanđak ošte. Šum keći kapu. Me pesin ljuftartim jar. Do të vinë edhe 2500, mase 3000 luftarë të bërë. Të luftojmë dushmanin, a? Të luftojmë dushmanin. Faleminderit shumë.
Shola, Zoti unë i monë, Allahu i shola. Se që ditë në kanë rëthu, pra? Në kanë ngushtu shumë. Në kanë ngushtu, për si. Shola, Zoti në ndimon. Në emret, Allah i do të shlirojnë. I do të sajve, unë e komarë manetin që më ka thonë ky, edhe i kam gjitha të regullume. Falendej shumë. Jo këtheshim për të mirë. Selam aleikum. Aleikum selam a rahmetullah. Pata Shaban, kako ste svi? Kako ostaše u Drenici? Dobro, svi smo, dobro smo došli. Kako ste vi? Evo opet, hvala Allahu, dobro. A čim, kako je? Hvala Allahu, opet, dobro je. Ahmet, kako si ti? Kako familija, djeca? Pa dobro, hvala Bogu. Došao sam sa položom iz Drenice, nisi imao pravo ti kažem, nije vremena da se vidim sa svojom ženom i sa djecom. Vremena naša. Hoćete šta ćemo popiti? Bata Šaban, čaj. Može. Pa, hoćemo čaj. Ali oni u Drenici ne piju kao. Mi u Drenici ne pijemo kafu, samo čaj ako ima. Dobre, stavi, nam, stavi nam čaj za sve. Znači za sve čaj, da ste mi zdravo. Bata Šaban, pričaj mi kako si porazio četnike Todora Dobrića i Todora Čukića iz Ibarskog Kolašina. Koliko mi je poznato, oni imaju između 300 ili 400 četnika. Nije bilo lako, ali bolji borci poznaju dobro taj teren, a i nisu nas očekivali. Ja sam ti u telefonskom razgovoru prije dva dana rekao da ću dovesti vojsku u Pazar što prije. I evo, stigli smo. Stigo čaj. Evo Šabane, tvoj čaj stigo. Čamo će sad još malo stići iz dućana, a mi irema je kod Ufe i kod Azize doći djete. Baš dobro je čaj, baš kao u Drenicu. Ja, isto? Ja, vidim se do vas. Sad ćeš malo reći kako. Mi u Pazaru pijemo kavu, više. Pa dobro, sad popijete vi čaj. Pošto sam tu, ja, gosti, pa. Samo sad. Bog mir, Šaban. Pa ne vidjerit. Evo mir, Sjor. Bujru, mala te sačuvaš. A, hvala vas. Bata Šaban. Tetka, sad stigu iz dućana. Završio sam sa poslom pa rekao da uzme me i rem uzgrije. Čašija je prepuna naroda i vojske. Danas je stiglo preko 500 Albanaca njihov komadant. Šaban položi je naš musafir. Fendije ga je danas bliže dočekao. Sa polužom je došlo još 12 bajraktara. Ja i Ufa spremamo ručak za njih. Naša kuća je velika, pa će kod nas ostati koliko god bude potrebno. Mejrema, ponijećeš uzgred sa Ćamilom u pekaru Ahmeta Gebrunčevića dvije tepsije baklave. Znaš li gdje je njegova pekara? To je ona mala pekara kod je u Begove džamije. On ih peče najbolje. Hoću, tetka Aziza, ništa ne brini. Tetka, dajte tepsije pa da idemo. Jedva čekam da vidim tog junaka po lužu o kome svi pričaju. Kemale sine, donesi mi jedno kilo kahve jer sam spremila za Ufu. Treba ću i za musafire. Evo, majka, ovo hvala se. Prije nego što odete, klanjajte kindiju ovdje, a ja ću u drugu sobu. Dobro, tetka. Zamoli Kemalu da izuči je zan, pa ćemo za njim klanjati. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'alas-salah, hayya 'alas-salah, hayya 'alal-falah, hayya 'alal-falah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber. Aleyküm selam. Açife, Yesu to Çamil İmeyma. Yesu. Yesu. Mašala, mašala. Dobro su. Dobri, slušaju. Dobro, slušaju. Dobri su. Čamil mu je desna ruka u dućanu. Čamili, kako je bilo danas u dućanu? Boga mi teško. Bilo je mnogo posla. Efendija, podijelio sam narodu džabe, prašno, zejtin i šećer. Ostali su prazni i dućan i magazan. Ne znam šta ćemo za sutra. Ništa ne brini. Mene maja Ziza je ufa, kako se, šta radi ona? Abla, tetke spremaju ručak za musafir, imaš veliki selam od njih. Rijeku mu selam, Miro. Allahu namanet. Boga mi, Asife, kako vidim ti ćeš uskoro i ženiti i udavati. E, baca Šabane, imaš pravo. Bili su mali kad su ostali siročad. Jedim, ja. Čamila Rahovca smo doveli iz Đakovice, a Merema Džanefendić je iz Pazara. Uzeli smo da je odgajimo kao svoju decu. Da te Allah nagradi, Asife. Allah me je nagradio čim je tebe poslao iz Drenice da spasiš moj narod. Asife, hajde da vidimo što dalje da radimo. Kako da organizujemo odbranu Pazara? Evo, baca Šaban, situacija je ovakva. Za napad na Pazar, Draža je mobilisao sve što se zove Srbinom i što može pušku da nosi. Četnici su okolo Pazara napravili obruč u obliku potkovice. Na Goli je štab majora Radomira Svetića, komandanta Javorskog korpusa. On je izdao naređenje da kada uđe u Pazar ne ostavi živo ni dijete u Koljevci. On treba da napadne iz pravca Golije i Raške. Sa Kopavnika, Rogozne, Ibarskog Kolašina, Brnjaka, Nikoljeće i Vračeva, Mašan Đorović i Todor Dobrić. Jedini slobodan prolaz je preko Ribarića i mi moramo skupiti približan broj branitelja. A Mića Šaban je sa sobom doveo oko 500 boraca. I mislim da ćemo se odbraniti uz njihovu pomoć. U grupama polako dolaze i Pešterci, i Bišerci, i Rožajci. Tako da ćemo da imamo približan broj boraca. Oni oko 4 do 5000 i mi oko 5000. Uskoro treba da stigne još moji ljudi iz Drenice. Doveće i Bislim Bajgora. Bitka za Novi Pazar u hladnu jesen 1941. godine predstavlja najdramatičniji događaj u novoj historiji Sandžaka. Pisac Mirko Ćuković u knjizi Sandžak navodi: Aćif Efendija je nabavio oružje u Kosovskoj Mitrovici, Peći i Istoku. Bogati pazarci su skupili novac i kupili 600 pušaka, 7 puškomitraljeza, 200 bombi i 50 sanduka municije. U toku oktobra i novembra 1941. godine Novi Pazar i Srez Deževski, odnosno Novopazarski, pretvorili su se u velike antagonističke vojne logore. U Novi Pazar je stiglo preko 3200 naoružanih Albanaca iz raznih krajeva Kosova i oko 1800 muslimana iz Rožaja, Biševa, Pešteri i iz popaljenih muslimanskih sela Sreza Deževskog i Novog Pazara.
Ceo grad je opkoljen stražama i zasedama, koje su se danonoćno smenjivale i čuvale ga od upada četnika. Drugi antagonistički, odnosno četnički logor, opkolio je grad u vidu polukruga, od Rogozne do Štitara, preko Cokovića, Pilareta i Deževe. Iz teksta historičara Mije Radovića u knjizi Novi Pazar i okolina, strana 327, izdata u Beogradu 1969. godine. Ova dva mjeseca četnici su organizovali tri napada na Novi Pazar, a Aćif Efendija Hadži Ahmetović i njegova grupa jedan napad na Rašku. Prvi napad na Novi Pazar bio je 4. novembra 1941. godine. Cilj napada bio je zauzimanje grada i likvidacija muslimana. Iz teksta historičara Mije Radovića u knjizi Novi Pazar i okolina, objavljena u Beogradu 1969. godine. Prvi združeni četnički napad na Novi Pazar počeo je 4. novembra u rani sabah u 4 sata izjutra. Kretanje četnika primetila je izvidnica na čelu sa čuvenim Huseinom Hukićem, koja se nalazila na brdu Đurđevi stupovi iznad Novog Pazara. On je o tome obavijestio Aćifa Efendiju i krizni štab. Jake četničke snage samouvjerene su nadirale i već počele ulaziti u neka pazarska naselja. Četnici su imali naređenje od komandanta Radomira Cvetića da kada uđu u Novi Pazar ne ostave nikoga živog, pa čak ni poznatog pazarskog radikala Rama Crnišanina. On je Brica, kod njega bio ti Srbovi, imaš muštirija. Jedan Jolović, brije se, to mi je brazer pričao, kad ja čekam da se obrije. A mulje uče gora, pa hajde da raspituje. Ili Jolović uvala, kaže nešto bi te pitao, ali koji mi kada pravo. Ala mulje, ako znam da, belištika, ala to znaš. Da ste uišli ona put. Šta bi nam uradili? Slušaj, mole, da budem iskren. Naređenje ne me bilo od Cvetića, komandanta, ni dijete u Kolijevku da ne ostaje. Ni Ranšeg Rama da ne ostaje. Rama Crnišanina je sa njima imao neke trgovinske. On ima Švedsku iz Albanije neke robu, a oni njemu vamo. A to je jedino je on imao sa njima. Kako piše Mirko Ćuković u svojoj knjizi Sanđak, Biko Drešević, Mula Jakub Kardović i Džemo Koničanin zašli su im sa leđa i sa boka, što je izazvalo pometnju ljudstva i povlačenje sa već zauzetih položaja.
Istovremeno iz pravca Dohovića sa jedne strane pristižu pešterci, a sa druge strane iz Ribarića, Rožajci i Biševci. Četnici su se dali u bjekstvo u pravcu grada Raške. Međutim, nisu u povlačenju dočekali tek pristigli Albanci i kod Novopazarske banje potukli. Pošto je napad razbijen sa ove strane, branioci, Bošnjaci i Albanci prebacili su se na liniju Petrova crkva, Đurđevi stupovi, Baričko brdo i Vidovo i potisnuli napadače na cijeloj liniji. Odjednom su se sa brda okolo Novog Pazara prolomili gromoglaski povici Mulje Mulje, na albanskom znači Juriš Juriš. Poslije prvog četničkog napada na Novi Pazar, Aćif Efendija Hadži Ahmetović je doveo u grad nove snage i kao odmazdu organizovao napad na grad Rašku. Ovaj napad počeo je 16. novembra u 10 časova, a završio se 17. novembra oko 16 časova. U napadu učestvovalo oko 2600 sada bolje naoružanih Albanaca i Muslimana, Bošnjaka. Prilikom ovog napada popaljena su sva srpska sela, Postijenske, Vračevske, Nikoljačke i Pološke opštine. Iz teksta historičara Mije Radovića, Novi Pazar i okolina. U ovom napadu je sa oba dvije strane poginulo preko 200 ljudi, a među njima je bio i Alija Gaćilerđić, bliski saradnik Aćifa Efendije. Drugi napad na Novi Pazar u kojem je učestvovao i Vojislav Lukačević, jedan od najbližih saradnika Draže Mihajlovića, izvršen je na Aranđelovdan 21. novembra 1941. godine, pa su četnici računajući da će na taj način dobiti pomoć ovog svetitelja, govorili: ako napad uspe, Novi Pazar ćemo nazvati Novi Aranđelovac. Iz teksta doktora Safeta Banđovića, knjiga Kameni svjedok, strana 110, Novi Pazar 1999. godina. U toku četničkih napada na Novi Pazar, Mula Jakup Kardović iz Rožaja je uz znanje Aćifa Efendije napravio veliki gest humanosti kada je 420 lokalnih Srba sklonio u zgradu opštinskog suda i zatvora, tako i spasio od moguće odmazde.
iz desne i s lijeve strane kapije ulaza u mezarluk u Kabulistan, bili su do same ograde pokopani, izginuli Albanci. U borbama sa četnicima. Albanci. Albanci. U cilju tačnog informisanja javnosti o broju stradalih u bitci za odbranu Novog Pazara od četnika u periodu od sredine jula do kraja decembra 1941. godine, navešćemo podatke historičara Mijeradovića iz Novog Pazara, koji je i autor odeljka Novi Pazar u revoluciji u knjizi Novi Pazar i okolina, objavljena 1969. godine u Beogradu. Na strani 329 istoimene knjige stoji bilans bratoubilačkog rata. Ovaj bilans je bio porazan. Od sredine jula do kraja decembra 1941. godine izginulo je ukupno 756 Srba, muslimana, Bošnjaka i Albanaca, od toga 482 u borbama i napadima i 274 kao žrtve terora koji je obostrano besnio. Ukupno su spaljene 2792 kuće, od toga 2016 srpskih i 776 muslimanskih. Najviše su u cjelini stradale teritorije predratnih opština Požega, Trnava, Rajetići, Deževa, Postijenje, Bijele Vode i Nikoljača. Najmanje je stradalo područje Vojkovačke opštine, gdje su muslimani uspjeli da sačuvaju srpske kuće. Preko ove teritorije održavana je veza sa Kosovom i Tutinom, zato je ona bila od životnog interesa za Novi Pazar. Partizanska vrhuška sa Mošom Pijadom na čelu je rasformirala ZAVNOS, Sandžačku ratnu vladu i 29. marta 1945. godine ukinula autonomiju Sandžaka. Bošnjaci su bili još jedanput prevareni jer je Sandžak protiv njihove volje podijeljen između Srbije i Crne Gore. Njegov većinski narod ostao je nemoćan da povrati ono što mu historijski pripada, status pokrajine.
Hadžinafija Šušević je 20. marta 2012. godine pred sudom u Novom Pazaru, a povodom podnijetog zahtjeva za rehabilitaciju Ačifa Efendije Hadži Ahmetovića, izjavila da su partizani nakon rata ubili najbolje ljude u gradu. Ubili su ljude, a ostali su ljudići, kako bi mogli da rade sa njima šta hoće. 20. marta 2012. Hadžinafija je bila svjedok u korist rehabilitacije Ače Fendije. Jeste, tako poznali me u sudu, ja sam rekla ovako što znam. A on kad je prošao proćaši i prošao kakve deca trčala. Za Ače Fendije? Jes, Boga mi. Fendije, Fendije, on sve to čove deci davo. Ima što je čovjek bio. Yes. Davo i deci i gledao, decu gledao, mnogo je dobar čovjek bio. Po Sreljarići, one dobre ljude. Dobre ljude su pobili. Najbolje ljude. Najbolje ljude. Ači Fendiju, Ahmed Efendiju, bili dacu. I u Poguljavića, Osman Efendiju, Đan Efendića, sve su te dobre ljude pobili. Oni su ljudi bili, a sad su taj ljudići. A znaš što je to? Se ne zna kad će prvrtanije neka biti, se ne zna što je bilo. Pa da čulje sad ništa ne zna ništa je bilo. Yes. Sad se ne zna ni ko pije, ni ko plaća. Yes. To je tako bilo. A oni su znali, pa su mogli da upravljaju. Yeah, no.